Monografija Dugo polje Srbac u riječi i slici profesora Rodoljuba Oljače predstavljena je u Narodnoj biblioteci u Gradišći. Na promociji je predstavljen i legat profesora Oljače. Lega čini 70 knjiga, među kojima je 10 autorskih, dok ostale naslove čine vrijedne knjige sa posvetom, uglavnom iz oblasti voćarstva. I imam veliki broj poklonjenih knjiga od svojih kolega profesora iz Novog Sada, Beograda, Moskve, Zagreba i drugih gradova. I sad, je, sad bi to bilo loše da, da ovaj, da to stoji negdje u, u, u ormanima i onda sam odlučio. Legat profesora Rodoljuba Oljače, četvrti je legat u Narodnoj biblioteci Gradiška. Čitaocima su na raspolaganju legati porodice Čubrilović, Cvjetka Bulovića, legat književnika Pante Stevića, kao i fond knjiga Mile Bavrlića i Rada Vile Stanišljević. I e, bit će dostupni za korištenje u Narodnoj biblioteci, dakle samo u čitaonici, što također razlikuje e, o, legate od fonda, e, dva ova nabrana fonda u biblioteci, jeste što se knjige iz fonda biblioteke mogu koristiti kao kako su legatori i e, nekako i zavjetovali da se koriste van prostorija čitaonice, a knjige iz legata se ne smiju iznositi. Dakle, one se koriste samo u prostorima čitaonice i dostupne su svim zainteresovanim građanima. Za građu iz legata biblioteke posobne su zainteresovani članovi koji se bave proučavanjem starina i prošlosti. Legacija je vrlo značaj i za nas kolekcionare i za istoričare pogotovo koji crpe iz tih legata mnoge stvari i istorijske zapise. Dugopolje je malo mjesto kod Srbca u kojem živi nešto više od 200 stanovnika. Iako u selu nikada nije postojala škola proteklih decenja, iznjedrilo je 36 visokobrazovnih kadrova, među kojima je 7 magistara i 3 doktora nauka.